U prethodnih godinu dana broj predmeta u niškim sudovima je značajno povećan, a jedan od razloga je i svakako štrajk advokata koji je prekinut krajem januara ove godine, istakao je predsednik Višeg suda u Nišu Zoran Krstić. On je studentima prava i učenicima pravno-poslovne škole, a povodom dana otvorenih vrata suda, kazao da su prioriteti u narednom periodu jačanje nezavisnog pravosuđa, kvalitet pravde, suđenje u razumnom roku, ujednačavanje sudske prakse i rešavanje starih predmeta. Višem sudu nedostaje trenutno 4 sudije u parničnoj materiji i to je posebno za nas problem jer je došlo do povećanja prvostepenih predmeta za oko 2,5 puta u odnosu na prošlu godinu zbog promene nadležnosti. Mi smo i pored toga dobili 500 predmeta Višeg suda u Beogradu i Višeg suda u Novom Sadu, tako da i po njima postupamo i to će neminovno dovesti do usporavanja rada i sporijeg završavanja predmeta sa područja ovog suda. Skoro se povećao pri 2,5 puta u odnosu na prošlu 2014. godinu. To uslovljava da sud ima po 560-570 predmeta u radu parnični sud. Iako smo povećali to građansko odelenje, negde 31 sudija sada postupa u građanskom odelenju, što ne možemo mi da stavimo sve sudije da sude samo parnice u našim sudijama i krivicu i izvršeni van parnice. Znači, sa naše strane, od strane uprave urađeno sve što je bilo potrebno, ali taj priliv ne jenjava. Kako se čulo u Niškom sudu, u porastu je broj presuda za koje se izriče kazna kućnog zatvora, ali i rad u javnom interesu kao jedna od alternativnih sankcija koje se od pre 6 godina primenjuju u Srbiji. Broj presuda koji je pristigao u upravi za izvršenje krivičnih sankcija progresivno raste iz godine u godinu. 2013. je bilo 882 kazne kućnog zatvora, presude kućnog zatvora su pristigle na izvršenje. Prošle godine je bilo 1934, a procena je ove godine da će broj presuda koji pristigne preći 2000. Obeležavanje Evropskog dana civilne pravde iniciralo je Evropsko veće na sastanku u Tamperi 1999. godine. Evropski dan civilne pravde obeležava se svake godine u oktobru sa ciljem da se građanima približi pravosudni sistem, odnosno da im se pruži mogućnost da bolje razumeju svoja prava. Svrha mu je da edukuje i informiše građane, a također može biti korisna za stručnjake iz oblasti prava koji mogu iskoristiti ovu priliku za međusobne susrete.